Dejan Pavlović je u martu prošle godine nožem ubio majku svoje dece Snežanu. Viši sud u Vranju osudio je juče Dejana Pavlovića, 45 godina, iz tog grada na kaznu doživotnog zatvora zbog ubistva supruge Snežane Pavlović. Prošle godine u martu potvrđeno je Višem javnom tužilaštvu u Vranju. Pored kazne zatvora, okrivljenom je izrečena mera obaveznog lečenja od alkoholizma. Pavloviću je produžen pritvor do upućivanja na izdržavanje kazne. Ovo je prva stepena presuda na koju se može uložiti žalba Apelacionom sudu u Nišu. Pavlović je 23. marta prošle godine sa umišljajem ubio suprugu Snežanu kuhinskim nožem. On je ženu prethodno zlostavljao, na teret su mu stavljena još 2 krivična dela nasilja u porodici, koje je učinio nad svojim ćerkama, a jedna od njih je bila maloletna.